Jedna od zakonitosti sistema 48 je i ta da se uvek i u svim uslovima poštuje dvosedmični ritam izveštavanja. Tako je za sistem danas bio petak. Po utvrđenom redosledu izveštaje su podnela javna preduzeća Vodovod i kanalizacija i Direkcija za izgradnju opštine, ali i Dom zdravlja. Prvi izveštaj je kasnio akademskih 5 minuta, jer je tehničko rukovodstvo bilo u akciji hvatanja kradljivca vode kroz nelegalan priključak. Zato je sve ostalo spremno ne samo za praznike, već i za redovno snabdevanje građana pijaćom vodom. Za same praznike, kada se potrošnja pijaće vode smanjuje, obezbeđeno je pojačano dežurstvo. Direkcija je izvestila o svim svojim redovnim delatnostima, koje se realizuju u okvirima plana, s tim što je zabeležena umanjena naplata parkiranja, a razlog je sneg, odnosno neočišćena parkirališta, a u skladu sa pravilima korektnog odnosa sa klijentima, u tim periodima se ne vrši naplata. Pored ovih delatnosti, rukovodstvo je izvestilo i o radovima na 2 kapitalna objekta, sportska hala i saobraćajna zaobilaznica koja treba da uveže industrijske zone, ali i da putne pravce u gradu oslobodi teških kamiona. Obično, kada kod javnih preduzeća trendovi poslovanja po delatnostima beleže rast, znači pozitivan napredak. Kod Doma zdravlja negativni trend svedoči o pozitivnim efektima rada ove zdravstvene ustanove, ali i ukupne preventivne zaštite zdravlja. U većini stavki gde se evidentira broj pruženih usluga, u posljednje 2 sedmice iskazuje se blago umanjenje, ali kod oboljenja respiratornih organa i drugih simptoma sličnih gripu, brojevi zaslužuju posebnu pažnju. U prethodnom izveštajnom periodu taj broj je bio 107 pacijenata, a u novom samo 31, što se značajnim delom pripisuje preventivnim vanrednim raspustima u školama. Kao i na svakoj analizi funkcionisanja sistema 48, na kraju se utvrđuju obavezujući zaključci za aktivne i pasivne članove ovog modela upravljanja. Ovaj put predsjednik opštine Goran Ješić utvrdio je samo jedan zaključak, a to je da svi dugoročno sačuvaju zdravlje, ali i dobro raspoloženje do sljedećeg predbožićnog susreta kada slede novi radni zadaci.